Dnevna usluga pomoć u kući namenjena je starim licima, odraslim osobama sa invaliditetom, odraslim osobama sa intelektualnim i mentalnim smetnjama, kao i ostalim odraslim licima sa zdravstvenim problemima. Licenca nadležnog ministarstva izdata na 6 godina za ovu uslugu za Caritas Šabac ogromno je priznanje, ali i za svih 400 korisnika kojima je pomoć pružena tokom proteklih 15 godina. Uslov je da se ispune standardi propisani zakonom. Od marta 2016. godine dnevne usluge u zajednici, među kojima i pomoć u kući, neće moći da se pružaju bez licence. Za Caritas to znači puno, ne samo zakonski osnov, nego činjenicu da je naš metod i način rada u skladu sa propisima i onima što zakon predviđa. Pri službi za pomoć u kući u direktnom radu sa korisnicima angažovani su stručni radnici i medicinske sestre sa licencom, obučene negovateljice, koordinator usluga socijalne zaštite kao i volonteri. Među njima je, bukvalno od prvog dana, i Marica Muždeka, koja je u Caritasu završila svoj radni vek i od tada volontira. Kada sam ušla zajedno sa kolegom u taj posao, to je nešto što je jedna stihija koja vas vuče, jer kada obiđete jednu staru osobu, kada vidite u kojim uslovima živi, na margini društva, gladna, neoprana, u hladnom, bez vode, bez struje, mislim, tada se bar u meni probudilo, kao i u mom kolegi, jedno divno osjećanje, ništa drugo nego samo pomoć, želja za pomoći toj osobi. Caritas Šabac je u saradnji sa ministarstvom pokrenuo i novi program Otvoreni zagrljaj, koji se u Srbiji realizuje prvi put. Radi se o projektu koji sufinansira Evropska unija, a realizuje se u saradnji sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i Ministarstvom rada. Evropska unija u saradnji sa ministarstvima želi da osnaži lokalne samouprave da preko inovativnih usluga osobama koje bi eventualno bili smešteni u institucije pruže uslugu tako da te osobe mogu da žive u svom okruženju. Bolji položaj osoba sa intelektualnim i mentalnim poteškoćama i njihova socijalna inkluzija osnovni su ciljevi Otvorenog zagrljaja.